Assalamu alaikum, ja sam Harun Suljagić, završio sam Perzijsko-bosanski koledž ove godine, dalje namjeravam upisati informacijske tehnologije. Da li ste stekli dovoljno znanja i kvalitetno obrazovanje na Perzijsko-bosanskom koledžu sa internatom? Pa ovako, profesor su oni koji prenose znanje, a sve zavisi od učenika i njegovih radnih navika. U mom slučaju zadovoljan sam znanjem koje sam dobio. Šta mislite koliko ima utjecaja Perzijsko-bosanski koledž sa internatom na odgoj svojih učenika? U svakoj ustanovi postoje pravila koja se moraju poštovati. Pravila Perzijsko-bosanskog koledža su većinom odgojnog tipa. Ukoliko učenici budu to poštovali, to je izuzetno bitno u njihovom odgoju. Kakvog su tipa vjerske aktivnosti na Perzijsko-bosanskom koledžu? U kom smjeru vode i da li se, kao što danas imamo priliku čuti neka mišljenja, učenici Perzijsko-bosanskog koledža sa internatom uče nečemu različitom od onoga što nas uči Ehli Sunet? Vjera je individualna stvar, svako svoju vjeru nosi u sebi. Razlike među muslimanima općenito u svijetu meni ne predaju neki veliki značaj. Svi padaju na seždu jednom gospodaru i svi imamo Kur'an kao uputu. Ono što ja učim na Perzijsko-bosanskom koledžu jeste da oslobodim svoju individu i poštujem ono što mi Allah naredio. Neki govore kako se na Perzijsko-bosanskom koledžu sa internatom odgajaju teroristi i šije. Šta vi kažete o tome kao neko ko je završio Perzijsko-bosanski koledž? Općenito kada želimo nešto dokazati potrebno je imati određeni broj svjedoka za to. Kada je pitanje o Perzijsko-bosanskom koledžu i razvoju terorista i šija, ja neću biti svjedok za to. Postoje li razlike između Perzijsko-bosanskog koledža sa internatom i drugih odgojno-obrazovnih ustanova? Teško je napraviti razlike. Kada želimo da procijenimo kakva je škola, najbolje je da posmatramo profesore i učenike. Prava slika škole pokazuje onaj uspjeh koji su postigli učenici. Kao maturanti Perzijsko-bosanskog koledža sa internatom, da li preporučujete mladima upis u ovu ustanovu? Svako ima moć razmišljanja i moć odabira. Moj odabir je bio Perzijsko-bosanski koledž. Ukoliko neko razmišlja o tome da se sigurno školuje i da ima nadu za bolje sutra, ima moju preporuku. Ali ipak svako radi ono što voli i bira što želi.